Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu u narednoj školskoj godini biće bogatiji za još jedan četvrti studijski program. Sve veći broj srednjoškolaca iz godine u godinu upisuje ovaj fakultet koji zaista radi sve kako bi svojim studentima obezbedio najbolje uslove za sticanje željenog znanja. Naš fakultet nastavlja da raste, pored starih studijskih programa, od ove školske godine imamo akreditovane informacije, tehnologije i sisteme. Program smo akreditovali za 30 budućih brucoša i ono što je najbitnije da će naši najbolji đaci ovde iz grada Kraljeva moći najnovije studijske programe da slušaju i da se školuju u svom gradu bez potrebe da odlaze u veće sredine kao što su to do sada činili. Studijski program je izgrađen po najsavremenijim standardima, znači prati IEEE preporuke i ono što je jako bitno da nastavnici koji izvode program na tom budućem studijskom programu su relativno mladi sa velikim iskustvom kako u akademiji tako i u radu sa privredom i na realnim projektima. Svi zainteresovani budući brucoši se mogu prijaviti u periodu između 18. i 20. juna, a samo polaganje biće organizovano 25. juna 2025.